الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yefqahu qawli. Doista svaka zahvala pripada našem gospodaru Allahu subhanahu wa ta'ala. Salavat, mir i selam na Allahu poslanika alejhi salatu wa selam, njegovu porodicu, časne ashabe i sve one koji slijedi na putu istine do sudnjega dana. Uvaženi braćo i poštovani sestre, na samom početku, prije nego počnemo izlagati, želim da poselamim vas, a isto tako da iskoristimo priliku i da našu braću koja nisu mogla da večeras budu ovdje s nama, već nas prate putem interneta. Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Isto tako, prije nego počnemo govoriti o jednoj velikoj temi, o najvećem insanu koji je kročio planetom, o Muhammedu alejhi salatu wasalam, taj isti poslanik nam je rekao jedan hadis gdje kaže: nije zahvalan Allahu onaj ko ne zahvaljuje ljudima. Pa radeći po tom hadisu, ja se zahvaljujem svima onima koji su bili razlogom da se mi večeras okupimo, a mnogi su bili razlog, ali ja moram izuzeti jednu osobu, našeg efendiju. On već 2 dana probija duboko u moje srce i gotovo, ja sam, razbio mi je sistem. Allah dželešanu zna da sam ja za ova 2 dana zaista mnogo toga čuo efendiji pozitivnog i jednostavno on je ušao u moje srce i ne znam da li će ikada više izići. Molim Allah dželešanu da njega posebno nagradi za sav trud kojeg je uložio u ovo veliko zdanje i molim Allah dželešanu da to bude razlog njegovog ulaska u džennet. Amin ja rabbel alemin. Braćo moja draga i uvažene sestre, družimo se večeras sa osobom za koju su nevjernici kazali da je najutjecajnija osoba u historiji čovječanstva. Jedan nevjernički autor napisao je knjigu u kojoj je stavio 100 najutjecajnijih osoba u historiji čovječanstva. Od Adema alejhi selam do nas. I znate koga je stavio prvu? Muhammed alejhi salatu wassalam. Pa se mi večeras družimo sa kaplicom. Kaplica samo jedna iz života Allahovog poslanika alejhi salatu wassalam. Živimo sa ashabima da vidimo kako su oni živjeli s poslanikom alejhi selam. I na kraju, 3 su dijela predavanja. U prvom dijelu govorimo o Muhammedu alejhi selam. U drugom govorimo o ashabima kako su oni živjeli s poslanikom. I na kraju, šta je naša obaveza prema poslaniku u današnje vrijeme. Na samom početku, braćo moja draga, moramo kazati da je predamnom velik zadatak. Govoriti samo o jednom segmentu poslanikovog života treba predavanja puno, a kamoli o cijelom poslaniku govoriti u jednom predavanju. To je nemoguće. Pa će to biti samo kapljice. O poslaniku su ispjevane pjesme, napisane knjige, izrečeni stihovi, održana predavanja, kazane ilahije, kaside. To je jedno veliko more. I ja kad sam pripremao ovo predavanje, bio sam pred jednim velikim okeanom, nisam znao šta da uzmem, šta da ostavim. Pogledajte Allahovog poslanika prvenstveno kroz prizmu njegovog gospodara Allaha subhanahu wa ta'ala. Allahov poslanik toliko je spoznao svoga gospodara, kao što je došlo u hadisu Aiši, po cijelu noć bi stajao u noćnom dobrovoljnom namazu, nije u farzima. Mi imamo problem da uspostavimo farz.
A Božji poslanik alihi salatu wasalam iz zahvalnosti prema Allahu. A vidjet ćemo na čemu je zahvaljivo. Znao je doći kući. Kaže Aisha, ima li šta jest? Kaže, nema ništa. Kaže, onda ću ja postiti. Je li ikad iko od vas zapostio zato što nema šta jest? Muhammed a.s. jest više puta. Ali je cijelu noć stajao na noćnom namazu i plakao. Pa kad ga Aisha pita, kaže, Allahu poslaniće, ma tebi Allah sve oprostio što ti toliko klanjaš. A Aisha kaže, pa zar da ja budem nezahvalan Allahu? A u svojoj kući nema datuli. Znao je doći siroma ili žena siromašna i traži sadaku. I žene Božijeg poslanika pretraže kuću i nađu jednu datulu. Ali taj poslanik je stajao cijelu noć u noćnom namazu. Isto tako, kada bi nastupio farz namaz, Božji poslanik iz žudnje ka Allahu Đelešanuhu, svjestan da stoji pred Allahom u tom momentu i sa njim razgovara, kaže, Bilale, pruči nam ikamet da se malo odmorimo, da se malo osvježimo. Ja Rab. Zamisli da ti danas kaže neko, ideš pred predsjednika neke velike države, ti bi cijeli dan šta ću obući, kako ću, šta ću pričat. A mi imamo priliku 5 puta dnevno da stanemo pred gospodara zemlje i nebesa. Pa je poslanik bio svjestan toga. Zato je govorio, Bilale, odmori nas namazom. Mi kažemo, jest odužio ko hođa teraviju. A hođa klanjao 15 minuta teraviju. A to je razlika jer mi nismo svjesni. A Muhammed a.s. je bio. Znao je Božji poslanik iz njegovog odnosa prema Allahu, naiđe putem i vidi datulu. To kod nas na selu, isto kod vas, naiđeš pala jabuka na put. Malo je otareš i pojdeš. Tako sam pojeo 100 tuđih jabuka. Na selu padne na put u prašinu. Poslanik naiđe pored jedne datule. Kaže da znam da nije sadaka, ja bi je pojeo. Ja Rab, koja je to pobožnost? Koji je to odnos prema Allahu? Sadaku neće da pojede datulu jednu ako nije ispravan i halal imetak. A kod nas samo nek idu u žiro račun nule. Haram, halal, ukro, kamata, sakrio, zezno, prevario. Ima li nula? Ima. Daj, trpaj u usta samo. Ja Rab, poslanik neće datulu. Od nas čitav život se komšije ubijaju. Pomakni menju gore, pomakni dole. Moja je zemlja, tvoja je zemlja. Poslanik neće datuli. Isto tako, to je samo jedna kaplica. Druga kaplica, njegov odnos prema suprugama. Danas oni koji su imali su priliku, pogotovo žene, da su znale kakav će biti ders, one bi došle, ubacivali bi dole pare, ne bi nakupila se kutija puna. Odnos prema Božji poslanik prema ženama. Ja Rab. Kod nas ako jednom ženi opereš suđe, papučar, kaže gotovo, boji se ženi, gotovo. Ja Rab. A pogledajte poslanika, alaih salatu wasalam, kaže najbolji. Pazi, znaš što znači najbolji? Halo, najbolji od vas su oni koji su najbolji prema svojoj supruzi. Možda budeš najbolji, ovdje se natječi, paša, ovdje. Nemoj se natječat da ćeš ići u diskoteku, ne. Nemoj se natjecati ići na koridu, ne. Natjeti se da budeš dobar prema ženi i djeci. Poslanik to rekao. Sa svojom ženom Aishom 2 puta se utrkivo. Jednom kaže Aisha, hajmo se potrkat. I Aisha ga pobjedi. Prošlo vremena, kaže Aisha, ja sam to zaboravila. A poslanik nije zaboravio jer pobjedila ga. Opet išao u jedan pohod, hadis vjerodostojan, sve što večeras spomenuo vjerodostojno. Kaže Aisha, hajmo se opet potrkat. Kad je on pobjedio, kaže, ovo ti je za onu prošli put. To je sunet. Pogledajte harmonije u braku. Pogledajte
njegovog odnosa. Jesmo se mi ikad potrkali sa ženom? Nikad, mi to ne znamo. Mi nemamo vremena, valja buljiti u španske serije, čoveče. U Italijano, valja gledati u filmove. A kamo da imaš vremena svojom suprugom? Hajmo ženo da vidimo ko je brži. Ma idi, goni se, ko će se trkat s tobom. Zato nas naše žene mrze, kamoli ko drugi na planeti. Poslanik je imao toliko žena, nakon njegove smrti nikad, ni jedna žena o njemu nije prenijela riječ negativno. Jadan ti kruh, da nama neko rekne našim ženama, da recite šta znate o svom čovjeku. Koji? Pa to ne bi moglo stati u najveću svesku negativnih osobina, šta mi toga imamo. O poslaniku, njegove žene nakon smrti. Hajde dok je bio živ, okej. Poslije smrti, ni jedna žena Božijeg poslanika nije riječ o njemu negativno prenijela. Nema! To je Allahov poslanik, alejhi salatu vesselam. Kažu njegove žene, Božji poslanik nam je pomagao u kući. Ušivo je odjeću, prao je suđe, sam sebi ih izmetio. Halo, ponesi mi ženo vamo, nema tu ponesi sebi, bola, neće ti puknit leđa. Neka, što sam se ženio. Božji poslanik izmetio sam sebi, muzo, kaže, ovcu. Bio je, pod navodnim znacima, normalan insan. Isto tako, privatao savjet svojih supruga u najvećim pitanjima. Teško pitanje, rat. On pita žene, šta mislite vi da treba uraditi? Kažu, tako uradi, on tako uradi. To je Allahov poslanik, alejhi salatu vesselam. Pogledajte njegovu drugu kaplicu, odnosno treću, odnos prema komšiji. Kaže Allahov poslanik, pazite, historija čovječanstva je doživjela procvat sa islamom. Prijašnji sistemi nisu znali šta znači odnos prema komšiji. Pa je došao islam, pa je podigao komšiju na nivo da se vezuje za njega tvoje vjerovanje. Dođe čovjek, kažu Allahovom poslaniku, slušajte hadis, dobro ga zapamtite, naročito vi ovdje gdje živite. Kažu Allahov poslanik, ima jedna žena, puno klanja, puno posti, puno daje sadaki, puno svega, ali kaže jezikom uznemirava komšije. Znate šta je rekao poslanik? Šta misli sad da mi kažemo za nekog od nas? Klanja, posti, daje pare, ali nije dobar s komšijom. Ma ko kruh je dobar, pusti komšiju, čoveče. Kaže Božji poslanik, kažu, puno posti, puno daje sadake, puno klanja, ali kaže vrijeđa komšije, u džehennem. Ja rab, u džehennem zbog komšije što ga vrijeđaš jezikom. To je islam, to je Muhammed alejhi selam. A kažu, ima druga, pomalo klanja, pomalo posti, imamo sadake, ali kaže ne vrijeđa komšije, ona će, kaže, u džennet. U drugom vjerodostojnom hadisu Božji poslanik se 3 puta zaklinje Allahom. Poslanik i zaklinje se, kaže, Wallahi la yu'min, Wallahi la yu'min. Tako mi Allah, kaže, ne vjeruju. 3 put ponavlja, tako mi Allaha nije vjernik. Kažu Allahu poslaniče, koga ciljaš? Onaj, kaže, od koga nije siguran njegov komšija. Pogledajte, poslanik se kunje da nije vjernik onaj ko nije dobar sa svojim komšijom. Isto tako, kaže Božji poslanik, alejhi salatu vesselam, nije prestao Džibril da mi govori o komšiji, koliko je komšija bitan. Ja sam, kaže, mislio da će on biti meni i nasljednik. Znači, moja me djeca nasljeđuju i komšija će biti nasljednik u islamu. Koliko me, kaže, Džibril neprestano pazi na komšiju, pazi na komšiju, pazi na komšiju. Božji poslanik je imao jednog židovskog dječaka koji mu je pomagao Božjem poslaniku, kao u hizmetu mu je bio. Pa kada su nastupile, razbolio se taj dječak, hadis u Buhari, Božji poslanik ima vremena. Predsjednik državi, ima ženu, ima djecu, ima u džami, daje fetve, sve je on. On ima vremena da posjeti židovskog dječaka, nije to Ebu Bekrov sin, nije to Omerov sin, nije to Alin sin, ne. Židovski dječak, to je islam, to je sunnet. Otišao Božji poslanik da ga posjeti. Pa kad je vidio da dijete umire, kaže, primi islam. Pa je dijete pogledalo u svog babu, kaže, babo, pokori se. Pa izišao Allahu poslanik iskuće vesel. Kaže, hvala Allahu što ga je Allah mojim sebebom spasio iz vatri.
Pa je poslanik imao vremena da obiđe svoje komšije koji su nevjernici. Isto tako, ako pogledate u odnos Božijeg poslanika prema bijedi i sirotinji, mi danas, većinom vi svi dole, u Makedoniji, u Bosni, imate sirotinji, imate bijedi. Kakav je naš odnos prema njima? Je li volimo da nas ne vidi na putu ili volimo da nas vidi? Kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, onaj ko se brine, hadis u Buhari, da neko ne pomisli Pezić o Grajso, onaj ko se brine o hudovici i ko se brine o bijedi, on je na deređi i stepenu muđahida na Allahovom putu. Ili je na stepenu onoga ko po cijeli dan posti i cijelu noć klanja dobrovoljni namaz. Ste vidjeli šta znači brinuti se o siromasima, o ženama koje nemaju muževe? Allahov poslanik je znao, za njegovog vremena je bilo u mešćidu, jedan dio mešćida u kojem su živjeli siromasi. Pa je znao te siromahe puno puta uzeti svojoj kući da ih on nahrani svojom hranom. Pazite, jedan od pokazatelja savršenstva vjere Islama i uzvišenosti poslanika jeste njegov odnos prema zarobljenicima. Vi znate šta znači imati zarobljenika? Božji poslanik je poslao jednom izvidnicu, pa su doveli jednog čovjeka, uglednika iz jednog plemena, od Jemami, mjesto koje se zove Jemama. Ufatili su njihovog poglavara, zvao se Thumame ibn Uthal. Thumame ibn Uthal. Pa ga je Božji poslanik naredio, zavežite ga, kaže, u džamiji za stup i neka ga. Pustio mu 3 dana da gleda kako ashabi žive, kako klanjaju, kako se grle, kako se ljube, kako plaću u namazu. Neka ga tu, hranite ga, budite prema njemu pažljivi. Zarobljenik. Nakon 3 dana kaže, pustite ga. Otišao je do prvog mjesta gdje ima vode, do bunara, okupao se, vratio se, kaže, ešhedu en la ilaha illallah, ešhedu enne Muhammed Rasulullah. Allahov poslaniče, nije bilo lica, niti je bilo vjere, niti je bilo zemlje, da mi je bila mrža od tvoje zemlje i tvog lica i tvog grada. Ali tako mi Allah za ova 3 dana, ovo što sam vidio, tvoje lice mi je sad najdraže lice, tvoja zemlja mi je najdraža zemlja, tvoji ashabi su mi najdraži ljudi, tvoja vjera mi je najdraža vjera. Odnos prema ratnim zarobljenicima. Isto tako, njegov odnos prema onima koji su ga vrijeđali i udarali i napadali. Haj dobro, prema komšiji koji ga ne vrijeđa, ok. Otišao je Božji poslanik u Taif, hadis vjerodostojan, da pozove ljude u islam. Pa su oni gore, uvijek imate po selima i gradovima oni ološa. Pa su oni njima rekli, uzmite kamenja, istirajte poslanika kamenicama. Pa su ga gađali kamenjem da su mu glavu razbili. Pa Božji poslanik krenuo ka Meki, kaže, kad vidim iznad sebe neki oblak, kad ono, Džibril alejhi selam, pa kaže Džibril, o Muhammede, evo ti Allah šalje meleka koji je zadužen za brda. Pa je došao taj melek Božjem poslaniku, kaže, esselamu alejke ja Rasulallah, Allah je čuo šta je tvoj narod rekao tebi. Hoćeš li da uzmem 2 velika brda i da sravnim na Taif? Šta misliš da tebe neko izvrijeđa i sve dođe sutra i kaže, hoćeš da ga ja malo izboksam? No idi slomi ga, brate. I plus daću ti 100 eura. Kaže Allahu poslanik, ali pazi, krv teče. Poslanik, on njih zove, hoće da idu u džennet. Oni ga odbili, iskrvavili ga. Kaže, ne. Možda će Allah dati iz njihovi kičmi da izađe narod koji će Allaha obožavati. Ovi neće, ali i tako je i bilo. Pa su stanovnici Taifa postali jedni od najboljih muslimana. Šta mislite nekoj sad, hajde neću ja nikoga navoditi, da neko nama rekne ima tamo neka država, ne voli muslimane, bil ti volio da se 2 okeana na njih sastavi? Sastavljaj odmah, paša, nek niko ne ostane. Nek idu ribe, imaju šta kitov jest. Al poslanik alejhi salatu wassalam, وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ.
A mi te nismo poslali osim kao milost svjetovima. Allaha mi svevišnjeg, da ljudi znaju kakav rahmet i kakva milost je u srcu Božijeg poslanika, alejhi salatu vesselam. Ne samo da je bio milostiv i pravedan prema razumnim bićima, prema životinjama, u islamu, ovoj savršenoj vjeri, treba da budemo ponosni ko paunovi što smo muslimani. U islamu možeš zbog mačke otići u džehennem. Halo, gdje to ima osim u islamu? Božji poslanik kaže, žena je ošla u džehennem zato što je zatvorila mačku i nije hranila pa je pustila da tako krepa. Zbog toga će u džehennem. U islamu možeš zbog mačke otići u džehennem. Ja rab, ima li veće i bolje i savršenije vjeri? Jedne prilike Božji poslanik u vjerodostojnom hadisu ušao je u jednu baštu. Pa kada je ušao, ugledala ga deva i počela plakat. I došla do njega i plače i jeca. Pa je Božji poslanik stavio na nju ruku, pa je ušutila. Kaže Allah poslanik, ko je vlasnik ove devi? Pa je došao jedan momak. Kaže, zašto se ne bojite Allaha prema životinjama? Ova mi se sad životinja žali da je patiš gladnom i da je pretovaraš. Ja rab, njemu su se životinje žalile. Zato što su znali da se imaju kome i požaliti. I onda dođu ljudi koji nisu svjesni veličine poslanika, pa ga počnu vrijeđati i crtati po karikaturama i tako dalje. Isto tako, braćo moja draga, nakon ovog uvodnog dijela, a o tome, o životopisu, siri Božjeg poslanika mogli bi govoriti mjesecima, to je neiscrpno. Ali nama nije to glavni cilj. Mi muslimani vjerujemo da je to najbolji insan, da je on najskuplji kod Allaha dželešanu. Mi želimo da vidimo šta mi imamo obaveza u svemu tome, ali prije toga, kako neko ne bi pomislio pa kaže, pa to je bio poslanik, Allah mu pomogao melecima, da vidimo kako su ashabi živjeli sa njim. Kako su oni njega doživljavali, ali mi, pazite, to je savršenstvo Islama, mi biografiju, hadise Božjeg poslanika imamo zapisane s lancem prenosilaca. Mi danas možemo govoriti o Božjem poslaniku kao da ga sad vidimo, jer je to sve zabilježeno s lancem prenosilaca. To nema na planeti ličnost da je njegov govor prenešen sa lancem prenosilaca. Pa da vidimo kako su ashabi živjeli prema Božjem poslaniku, alejhi salatu wasalam. Jedne prilike Allahu poslanik, alejhi salatu wasalam, vidio jednog ashaba nosi zlatni prsten. Muslimanima je zabranjeno nositi zlato, to smo naučili u Mejtefu. Pa je Božji poslanik došao, uzeo je prsten sa tog ashabove ruke i bacio. I otišao poslanik. To zlato je halal, da će to njegovo zlato da uzme da dade svojoj supruzi. Žena može nositi zlato. Kad je ošao poslanik, kaže ashabi, onom ashabu, eno ti prsten, idi uzmi prsten, ono je tvoj prsten. Kaže, tako mi Allaha, nakon što ga je bacio poslanik, ne bi ga nikad u životu uzeo. Halal da ga uzme, njegov imetak, ali kaže, poslanik ga bacio, ma ne bi ga uzeo ni pošto. Ja rab. A danas kod nas dođeš, kažeš, ovo je sunnet. More li ozgor, more li vako, je li vrijeme, nije vrijeme, što ćemo vako, mi ne meremo, mi moremo. Ashabi bacio prsten, kaže uzmi, ma jok bre, nema teorije bolan, umrijem od gladi, neću da to uzmem. Ja rab, zato su najbolja generacija, jer su istinski ostvorili svoje grudi prema Božjem poslaniku, alejhi salatu wasalam. Jedne prilike poslanik klanja, pa mu dolazi Džibril u toku namaza i kaže, Allahu poslaniče, imaš na svojim na svojoj obući neđaset, a kako je išao, dodirnuje neđaset. Pa poslanik skine papuću, ostavi i nastavi klanjati. A sahabi klanjaju sa njim. Oni kad su vidi on skinuo papuće u namazu, ne znaju šta je. Odmah svi papuće skinuli, svi bacili papuće. Kaže, Allahu poslanik posle namaza se okrenuo, niko nije u papućama. I što vi skideste papuće? Pa kaže, mi vidjeli ti skinu i mi odmah skinuli.
Kaže, meni je Boni Džibril došao, rekao da ima neđaseta. Vi koji nema neđaseta na papućama, klanjajte u papućama. Ali kod njih kad se rekne poslanik uradio, završeno viši. Ja, Rab, kod nas kažeš, nemoj bolan muslimanu. Božji poslanik prokleo toga ko to radi. Prije 1400 godina, šta ja znam ko je to rekao? Ashabi, samo vide, završena priča. Isto tako, oni su toliko bili privrženi sunnetu. Nisu tu pardona nikom davali. Abdullah ibn Omer, Abdullah ibn Omer je bio ashab koji je možda najdosljednije slijedio poslanika do najsitnije stvari. Pa jedne prilike Abdullah ibn Omer u hadisu Buhari i Muslimu kaže, Božji poslanik je zabranio da neko svojoj ženi zabrani da ide u džamiju. Znači muslimanu, kad žena kaže, ja hoću da idem u džamiju, ne smiju joj zabraniti. A jedan njegov sin od Abdullaha ibn Omera, unuk od Omera, bio ljubomoran na ženu, kaže, ja ću tako mi Allah svojoj ženi zabraniti. Ne dam ja da ide u džamiju. Kaže mu njegov babo, halo bolan, ja ti kažem, poslanik zabranio da se, znači moraš joj dopustiti, ti kažeš da ćeš zabranjivati. Pa kažu prenosioci, nikad se Ibn Omer nije tako ljutio ko taj dan. Kaže, ja ti govorim poslanik, ti meni kažeš ja se neću pokoriti. Jedan stari ashab, Božji poslanik je zabranio da čovjek uzme kamenčić i da ovako gađa ljude kamenčić mali. Pa jedan ashab kad je sjedio sa svama uzme kamenčić i gađa. Kaže mu taj stari ashab, kaže, o sine moj, Božji poslanik je zabranio da se kamenčićima ljudi gađaju. Omladina, ko omladina, vazda omladina bila omladina. Prošlo malo on to zaboravio. On opet uzme kamenčić i opet gađa ljude. Poslušajte šta mu kaže ovaj čovjek. Ako umreš, ja ti, kaže, govorim, rekao poslanik, nemoj gađati kamenčić, ti opet gađaš. Ako umreš, ja ti neću doći na dženazu. Ako se razboliš, neću te obići. I od danas više s tobom do sudnjeg dana neću nikad progovoriti. Nema u njih ovako onako, pravo paša. Kaže, ja ti rekao poslanik zabranio, halo, ti dalje gađaš. Ako umreš, nema ti mene na dženazu. Razboliš se, umri. Nema, kaže. To je sunnet Božjih poslanika, alejhi salatu vesselam. Isto tako, poznati ashab Ka'b ibn Malik, jedne prilike je dao jednom čovjeku pare. Ogromne pare. Pa je došao taj čovjek u mesdžid i treba da prati mu dug, pa se posvađali. Allahov poslanik u svojoj kući tamo čuje neko galami u džami, galama. Allahov poslanik sam provjerio, kaže, šta je? Pa kaže ashab, kaže, dao sam ovom čovjeku pare, pa sad belaj kako će vratiti. Kaže Allahov poslanik, o Ka'b ibn Malik, pola duga odmah halali. Kaže Allahov poslanik, halalio sam. Završi, možda milijarda, možda milion. Nema pitanje zašto. Kaže Allahov poslanik, koliko? Pola. Halalio sam mu, kaže, odmah pola. Kako su se oni pokoravali. Pa poslaniče, pa znaš što je, puno mi je dužan, nemoj Boga ti pola, pa morali malo manje. Je li pola? Završeno, kaže Allahov poslaniče. Isto tako, dolazi Ebu Sufjan dok nije bio primio islam. Dolazi u Medinu, a Ebu Sufjanova ćerka je bila žena Božjeg poslanika, Umu Habiba. Pa došao babo kod svoje ćerke. Kad je došao on kod svoje ćerke, hoće da sjedne na šilte na kojim se spužva, na kojim sjedi poslanik. Kaže mu njegova ćerka Umu Habiba, čekaj, halo, čekaj. De da smotam, kaže, tu spužvicu, sjedi na zemlju. Kaže, ćeri, šta je? Pa kaže, to je spužvica Božjeg poslanika, kaže, ti si nečist, kaže, ne možeš ti sjeti na njegovoj spužvici. Ćerka kaže svom babi, Ebu Sufjan je bio veliki insan u Meki. Ne možeš, kaže, ti sjetne poslanikovoj, kaže, poslanik, sjedi na zemlju, ti si, kaže, nečist. Ja, Rabi, koja je to iskrenost? Nema smetnje da Ebu Sufjan sjedi na poslanikovom mjestu, tu uopšte nis. Ali pogledajte kako su oni volili poslanika. Kaže Džabir radijallahu ta'ala anhu, Abdullah ibn Džabir, ja sam toliko volio poslanika, ja ga se nisam mogao nagledat. Sad, kaže, tako mi Allah da mi reknete da ga opiše, ja ga ne bi znao opisat. Ja ga se nisam mogao, kaže, nagledat nikako. Ne bi ga, kaže, mogao Boga mi opisat. Toliko sam ga, kaže, volio.
Kaže Enes ibn Malik, radijallahu ta'ala anhu, jedne prilike nas jedan ashab pozvao na ručak. Pa nam iznio, kaže, čorbu u kojoj je bilo tikvi. Pa sam ja vidio kako poslanik u onoj čorbi sve traži tikvu. Ja sam, kaže, automatski zavolio tikvu. Od tog dana, kad sam vidio da poslanik voli tikvu, ja odmah volim tikvu. Drugi ashab kaže, jedne prilike sam čuo da je poslanik rekao, sirće je lijep začin. Ja sam, kaže, od tog dana odmah zavolio sirće. Samo čuo da je poslanik rekao, sirće valja. Odmah, kaže, ja sam to zavolio. Oni su toliko bili spremni da se pokori. Čak nešto volit, ne volit, oni su automatski to, znači, prihvatali. Isto tako, braćo moja draga, u nekim sitnim stvarima, da ne povjeruješ, dolazi Muavija ibn Kurra kod Božijeg poslanika sa svojim sinom. Pa bilo ljeto. Pa Božji poslanik raskopču malo košulju, raskopčana dugmadi košulji. Kažu ashabi, nakon tog dana, taj Muavija ibn Kurra, bez obzira bilo ljeto ili bila zima, hladno ili toplo, nikad ga više u životu nismo vidjeli da je zakopčao košulju. On je jednom vidio poslanika da je otkopčao košulju. To nije sunnet, ljudi. Poslanik nakon otkopčao košulju. Kaže, nikad više u životu nije zakopčao košulju. Hoće da bude ko poslanika, alejhi selam. Ljeto, zima, puše, on slijedi poslanika, alejhi selatu vesselam, otkopčana mu košulju. Ja Rab, kakve su to duše bile. Kako su oni dosljedno slijedili Muhameda, alejhi salatu wassalam. Isto tako, kada je Božji poslanik bio na Uhudu, pa vi znate da je malo falo da poslanik pogini. Pa jednoj ženi je poginuo na Uhudu muž. Poginuo joj brat i otac. Pazite. Poginuo joj muž, brat i otac. To su najbliže osobe. Kažu njoj kad su krenuli muslimani sa Uhuda, kažu poginut je muž, poginut je sin i otac. Kaže ona, ali šta je bilo s poslanikom, to mene interesuje. Kaže, on je živ. Neka, ja ne vjerujem, daj da ga vidim. Kad je ona vidjela poslanika, kaže, Allahu poslaniće, nakon tebe, sam nek si ti živ, svi musibetu si mi malehni. Ja Rab, poginuo joj muž, poginuo joj brat i poginuo joj, znači, otac. U jednom danu da ti poginu tako 3 velike osobe. Samo kaže, daj da vidim poslanika, ne vjerujem. Kad je vidjela, kaže, Allahu poslaniće, nakon tebe svi su musibeti malehni, samo nek si ti živ. Ja Rab, koja je to iskrenost? Koja su to srca? Isto tako, braćo moja draga, nakon što smo vidjeli sunnet Božijeg poslanika, nakon što smo vidjeli i trebali smo u svemu tome da se preispitamo kad su u pitanju ashabi, kako su oni dosljedno slijedili poslanika, da vidimo naše obaveze u današnje vrijeme prema poslaniku, alejhi salatu vesselam. Prva stvar, mi moramo vjerovati istinski u njega. Šta znači istinski? Vi dođete našem nekom insanu s naših tih govornih područja, Balkan, pričaš mu o džennetu, džehennemu, ma kaže, ko je se otuda vratio? To kao da je, kaže, ono poslanik što je govorio o džennetu i džehennemu, to je slagao Božji poslanik. Pa moramo vjerovati u Muhammeda, alejhi salatu vesselam, da ga je Allah poslao. Da sve što je rekao o vjeri je apsolutna istina. وَمَا يَنْطِقُ عَنِ الْهَوَا إِنْ هُوَ إِلَّا وَحْيٌ يُوحَى. On ne govori po hiru svome. To je apsolutna istina. Božji poslanik kada govori o vjeri, apsolutna istina. Pa moramo vjerovati da je od Allaha. Moramo vjerovati da je dostavio poslanicu. Moramo vjerovati da je njegova poslanica apsolutna istina. Isto tako, moramo vjerovati da je on pečat svim poslanicima. I nagovijestio je dolazak lažnih poslanika. Vi danas imate našeg naroda, vjeruju da ima danas poslanika. Ja sam upoznao ljude, idu dole po Indiji i kažu imaju poslanici. Pa je Muhammed alejhi salatu vesselam posljednji poslanik. On je poslan cijelom svijetu. Nekada nam se desi, pa nam ljudi hoće da unesu, kaže, pa poslanik je poslan Arapima. Jest on poslanik, ali Arapima. Laž, neistina.
Allahu poslanik alejhi salatu vesselam kaže u hadisu Buharije i Muslima, svi prijašnji poslanici su bili slati svom narodu, selu, gradu i tako. A mene je, kaže, Allah poslao cijelom čovječanstvu. Od istoka do zapada Muhammed alejhi selam je poslan svima. I njegova poslanica je sve prije derogirala. Božji poslanik kaže, ne postoji ni jedan kršćanin ili židov, čuje za mene, čuo je i ne pokori se, a da neće u vatru. Pa je njegov sunnet derogirao sve prijašnje objave. Isto tako, moramo se paziti. Mi nekad nerijetko uletimo da ne uradimo nešto što anulira sunnet Božjeg poslanika. Mi nekad vidimo neko nešto radi, ali ne znamo to. Danas nam je jedan brat pričao, nećemo ga imenovati, tu je, među nama. Kaže, kad je nekad birvaktile prije 10 i 12 godina, moj, kaže, babo pustio bradu, ali brada je, kaže, bila 3 milimetra. Mi, kaže, svi u kući, sinovi, i čeri, i zet, svi smo prestali sa njim pričat. Nećemo pričat sa njim, što je pustio bradu samo 3 milimetra. Pa moramo paziti, ako nešto ne znamo, da pitamo. Šta je sunnet poslanika? Nekad imate ljudi, vidi neko skratio hlače. Kaže, eno ga ko skakavac. Da se nekad ne ismijajemo sa sunnetom Božijeg poslanika. Čovjek hoće li nositi kratke hlače ili neće, to je pitanje. Ali da se ne ismijajemo sa vjerom. Moramo paziti. Danas nama mediji, mi nismo svjesni, mediji nama, ovo treba, ovo ne treba. Nekada nas uči da nešto što je sunnet Božijeg poslanika, da je to neispravno. Nama je sunnet Božijeg poslanika najpreća stvar. Pa se moramo paziti da neku osobu, ako nešto ne znamo, pusti. Vidiš tamo nekog insana nešto praktikuje, šuti. Pazi da ne, ismijavanje sa vjerom je krupna stvar. Čuvajte se, tako mi Allah, ja sam svojim ušima slušao mnogo ljudi kada se ismijavaju sa propisima, iz neznanja. Ali je to krupno. Ismijavanje sa vjerom je opasna stvar. Pa je obaveza da se pazimo takvih stvari. Ako vidimo da neko nešto praktikuje, lagano kažeš što ti to radiš, ima li za to dokaz i tako dalje. Ali ne da se ismijajemo sa bratom muslimanom, nikako. Isto tako, obaveza, braćo moja draga, poslanik, Allah ga je poslao kao milost svjetovima, ali je obaveza se pokoriti. Imate ljudi kaže, naša vjera Kur'an. Ne, to je neispravno. Naša vjera je Kur'an i sunnet Božijeg poslanika, alejhi salatu vesselam. Nemoguć. Daj nek mi neko kaže u Kur'anu gdje piše koliko rekjata ima podne, ikindija, akšam, nama. Nema. Pa nam je sunnet Božijeg poslanika pojasnio kako klanjati, kako hadž obaviti, kako postiti i tako dalje. Pa nam je obaveza u životu. Allah dželešanu na koliko mjesta govori pokorite se Allahu i njegovom poslaniku. Pa kada čujemo hadis u Buhari, hadis u Muslimu ili u drugim zbirkama koji hadis vjerodostojan, moramo se pokoriti, braćo moja draga. Ashabi na Uhudu, poginulo je 70 ashaba najbolje generacije, sam su prekršili jedan sunnet. Božji poslanik kaže, budite na tom brdu, nemojte silaziti sa njega kada bi dole vidjeli da nas ptice nosi. Oni kad su vidjeli mušici Mekke kao poraženi odošli, hajmo, kaže, mi dole pomoć sabirati ratni plijen. Kaže im vođa, ljudi, znate da je poslanik rekao ne smijemo silaziti. Ma, kaže, završena bitka, hajmo. Pa su sišli. Pa je konjica zaobišla oko Uhuda i muslimani su poraženi zbog jednog samo prekršaja i ubijeno 70 ashaba zbog jednog prekršaja. Ja rab. A koliko mi danas imamo prekršaja u životu? Pa je, braćo moja draga, sunnet Božijeg poslanika, obaveza slijed. Svako kad kažemo sunnet Božijeg poslanika, u sunnetu imaju dobrovoljne stvari, imaju obavezne. Ali kada nešto vjera naredi, kaže Allah dželešanuhu, ma kane li mu'minin, wala mu'minetin, idha qada Allahu wa rasuluhu emra, en yakuna lahum khiratu min emrihim. Nema pravo ni mu'min, ni mu'minka, kada Allah naredi i poslanik naredi, da oni po svom nahođenju postupaju. Semi'na wa atana, rekao Allah, rekao poslanik, mi samo možemo reći, mi se pokorajemo. Isto tako, jedna veoma opasna stvar. Kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, pazite ovaj hadis, morate ga naučiti.
Svi sljedbenici mog ummeta će, kaže, ući u džennet. Osim ko odbije. Kažu, ja sabi, Allahu poslanik, zar ima neko neće u džennet? Zar ima neko? Da vidimo šta kaže poslanik. Kaže, onaj ko se meni pokori, taj će u džennet. Ko se meni ne pokori, taj odbija da ulazi u džennet. Pa je, braćo moja draga, pokornost poslaniku uvijek da se uđe u džennet. Svi sljedbenici moga ummeta će u džennet osim ko odbije. Kaže, sabi, kako će neko odbiti? Onaj ko se pokori meni, on će u džennet. Onaj ko mi se ne pokori, on je odbio, sam odbio, neće u džennet. Isto tako, braćo moja draga, ljubav prema Božijem poslaniku je jedna od obaveza prema poslaniku. Ali ne ljubav, ono kao ja volim poslanika. Mi, tako mi Allah, što smo večeras ovdje došli? Jer volimo vjeru, volimo poslanika. Ali isto tako, nije dovoljno samo da čovjek kaže ja volim. Iz nečega što voli mora nešto proizići. Pa ljubav poslanika ljudi ne znaju na kojoj deređi to mora biti. Čovjek mu'min, da bi bio potpunog vjerovanja, mora poslanika voliti više nego sebe i svoju djecu. Omer, znate ko je bio Omer? Omeru je poslanik garantuo u džennetu više hadisa. Jedne prilike mu kaže, poslaniče, ja tebe volim od svih ljudi na planeti više, ali samo od sebe te ne volim više. Sebe volim više nek tebe. Omer iskren. Kaže, Omere, ne može. Moraš me voliti više nek sebe. Kaže, nisam znao, poslaniče. Sad te odmah, vidi Omera, u njega odmah instalira program, gru. Kaže, sad te odmah volim više nego sebe. Kaže, el ane ja Omer, sad si Omer upotpunio svoj iman. Pa poslanika, braćo moja draga, treba voljeti više nego što insan voli sebe. Jedne prilike dolazi Asa, poslanik, kaže Allahu poslaniče, ja budem kod kući, pogledajte ljubav njihovu. Ja, kaže, budem kod kući i sjetim se tebe. I kaže, ja ne mogu se smiriti samo da dođem tebi u džamiju da te vidim. Kad te vidim, ja se smirim. Ali onda mi kaže, naumpadni, šta kad uđemo u džennet, ti ćeš u velike deređe, a mi ćemo dole negdje biti. Ja, rab, o čemu su oni mislili? Šta ćemo bez tebe, poslaniće, u džennetu? Kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, povodom toga su objavljeni oni ajeti: وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ فَأُولَٰئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ, do kraja ajeta. Oni koji se pokori Allahu i poslaniku, oni će biti sa poslanicima i pravednim i šehidima i tako dalje. Oni će sa njima biti u džennetu. Kaže Enes, ovo zapamtite večeras. Moramo se svakodnevno preispitivati. Volimo li glumce, igrače, fudbalere ili poslanika alejhi selam. Jedne prilike dolazi čovjek Božijem poslanik, kaže, poslaniče, kad je sudnji dan? Daj nam reci da znamo. Kaže poslanik, da mu rekne, to pitanje koje si pitao ima nešto korisnije. Kaže, a šta si ti nam pripremio za sudnji? To je bitno. Kad će sudnji dan, to ne zna niko. Ali nas interesuje šta si pripremio. Kaže poslanik, mada a'dete leha, šta si ti pripremio? Kaže, Allah poslanik, nisam ništa puno. Klanjam, postim, ali kaže, ja volim Allaha i njegovog poslanika. Kaže Allahu poslanik, to je nama danas moštuluk. Ente namen ahbebt. Ti ćeš, kaže, biti na sudnjem danu sa onim koga voliš. Enes, prenosioc hadisa, on je poslaniku bio 10 godina sluga. Kaže, nikad se mi, ashabi, nismo obradovali nečemu kod tom hadisu. Kaže, ja volim Ebu Bekra, ja volim Omera, ja volim Osmana. Enes govori, ja volim poslanika. I nadam se da ću zbog te ljubavi sa njima biti na sudnjem danu, a ja, kaže, nisam uradio dobrih dijela koliko su oni uradili. Pa postavi sebi pitanja, ali istinsko, ne moraš Peziću kazivati ni efendiji. Koga ti voliš? Allahom ti se kunem. Evo imaš noćas priliku da budeš na koncertu. Ali očekuj da budeš na koncertu na sudnjem danu sa tom ekipom. Pa ako ti je drago s njima, hajde odmah ustani na podersa, idi. Slobodno. Ja neću. Ja hoću da budem s poslanikom. Ne mereš na dvije strane, paša. Bio na dersu, pa bit ću ja i s Pezićem i s poslanikom, ali mogu ja malo i s pjevačima. Ne mere. Tamo ili vamo. Kažu učenjaci, u jednom srcu nema mjestu za muziku i za Kur'an. Jedno drugo se guraju. Ne mere obodvoje. Ili ćeš voliti Kur'an ili ćeš voliti muziku.
Pa izaberi koga voliš. Ali budi sa njim spreman biti na sudnjem danu. Boga mi, ja sa njima ne bi bio. Ne daj mi Bože. Ja hoću da budem sa Muhammedom a.s. Hoću da budem sa poslanicima i sa ashabima. Dobro se preispitajte koga volite. Dobro se preispitajte koga volite. Mi moramo Muhammed a.s. voliti više nego sebe. A neću da govorim tako mi svevišnjeg Allaha, ti tamo, ne govorim konkretno ništa za večeras, generalno toj našoj omladini što se igrači, pjevači, manekeni i ostali, to su ljudi propaliteti, to su ljudi propaliteti. Da njih volimo, da u naša srca unosimo ljubav prema njima. Halo, ne zaslužuješ da budeš u mom srcu ni 1%. Tu ima samo mjesta za Muhammed alejhi salatu vesselam. Dobro se preispitajte koga volite. Budite sa njim spremni biti na sudnjem danu. Isto tako, braćo moja draga, od stvari koje su prava poslanika i naša obaveza prema poslaniku, i time završajmo naše druženje, jeste pokazatelji te ljubavi. Svi mi kažemo volimo poslanika, volimo poslanika. Gdje se ogleda ljubav prema poslaniku? Dođe ženi, kažeš svaki dan, ženo volim te, ženo volim te. Pa dobro, daj mi jedan dan nešto bolan, pokaži da kupi mi prsten, kupi mi čokoladu. Ne, ženo, ja tebe volim, ali ništa nećeš dobiti. Ma daj mi malo to potvrdi, praktično Allah te uputio. Tako i vjera. Volimo poslanika, poslanik kaže klanjati, poslaniče, ne moramo, nemamo vremena mi klanjati. Nema tu ljubavi. To je lažna ljubav, nek se ljuti ko hoće ljudi, lažna ljubav. Prava ljubav je da se čovjek pokori Božijem poslaniku, alejhi salatu vesselam. Normalno da bi se pokorili, hajmo malo sestre, znam da vam je dosadilo, poželili ste se da malo ispričate se, ali evo sam malo još sačekajte. Evo, sačekajte još sam malo. Moramo izučavati siru. Ne možemo slijediti poslanika, ne znamo njegovu biografiju. Pa moramo izučavati biografiju Božijeg poslanika, alejhi salatu vesselam. Isto tako, često donositi salavat na poslanika, alejhi salatu vesselam. Zamislite da ti neko kaže, ako ti spomeneš tog i tog, on će tebe tamo na televiziji spomenuti. Misliš, ti dođeš sad, sjedi tamo neki predsjednik i kaže, imam ja jednog jarana iz Makedonije u Italiji radi, a to neki veliki predsjednik o tebi priča na televiziji, a ti se napušeš, bau, joj, spomenu me na televiziji, ljudi, znaš šta je, ja sam glavni, hoš sa mnom da se uslikaš, evo me. Allahov poslanik kaže, ko na poslanika donese jedan salavat, sam rekli sallallahu alejhi ve sellem, Allah na njega donese 10 salavata. Ja Rab. Jedan ashab, Božji poslanik, naređeno je Božjem poslaniku da jednom ashabu prouči suru lem jekunil lezine keferu. Pa je Božji poslanik naredio mu Allah, zovni tog ashaba, nek ti uči suru lem jekunil lezine keferu. Kaže Božji poslanik, zovnite mi toga sahaba, kaže Allah dželešanu mi je naredio da ti meni tu suru proučiš. Znate šta je zapelo tom ashabu u tom događaju za oči? Šta mu je zapelo? Kaže, Allahu poslaniče, je li Allah izgovorio moje ime? Šta misliš to? Nije njemu zapelo što će on poslanik učiti Kur'an. Je li Allah moje ime izgovorio? Imaš priliku svaki dan 100 puta da Allah na tebe donese salavat. Ja Rab. Koliki smo mi škrtice. A vamo da ti predsjednik spomene tvoje ime na televiziji, 15 dana bi bio u nesvijesti, čovječe ne bi sebi dolazio. A taj predsjednik zaboli ga zub cijelu noć, ruči, au, boli me zub. Halo, ne mere svoj zub riješiti. Allah dželešanu donosi salavat na insana ko rekni Allahumma salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammed. Ja Rab. Pa gdje je ta naša ljubav istinska? Koliko dnevno puta donesemo salavat? Ima li neko da 10 puta svaki dan donese salavat? Hajde nek se javi svaka muča. Evo jedan od svih, dvojica, trojica. Gdje smo ostali?
Aj, nemamo vremena utakmice, gledamo PSG, jesi dosadan, Allah te uputio. Salavat na poslanika, alejhi salatu vesselam. Isto tako, priželjkivanje da ga vidiš. Kaže Allah poslanik u vjerodostojnom hadisu, kaže, bit će u mome ummetu ljudi koji bi dali sav dunjaluk da me vide. Da li smo mi od tih ljudi? Ima, kaže, u mom ummetu će biti ljudi koji bi dali sav dunjaluk samo da me vidi. Da li smo mi od tih ljudi? Isto tako, ljubav prema onima koji voli poslanik. Pa imate tamo hadise, poslanik voli to i to, poslanik voli to i to. Da li mi volimo te ljude? Poslanik mrzi to i to, poslanik mrzi to i to. Da li mi to mrzimo? Moramo svoju dušu odgojiti, svoja srca, da se pokore kad poslanik nešto voli, da i mi volimo. Kad poslanik nešto mrzi, da to i mi mrzimo. I za kraj, braćo moja draga, od prava poslanika jeste ljubav i pažnja prema njegovoj porodici. Isto tako ljubav i respekt i poštovanje njegovih supruga. I na kraju ljubav i respekt njegovih ashaba. Ashabi su najbolja generacija. Oni su ti koji su iznijeli na svojim plećima breme Islama i dostavili ga generacijama nakon njih. Molim Allaha dželešanu da nas učini od onih ljudi koji će istinski voliti Muhammeda alejhi salatu vesselam. Molim ga subhanahu wa ta'ala da nas učini od onih koji će biti sa poslanikom na sudnjem danu. Molim ga subhanahu wa ta'ala da nam oprosti grijehe i na kraju subhaneke Allahumma ve bihamdike ešhedu in la ilaha illa ente estagfiruke ve etubu ilejk. Nadam se da ovi što žure, da žure na ćevape, a nigdje drugo. Nemojte zaboraviti glasat. Idem postom. Idem postom. Rekao da se sakrijem postom. Nema, ne smiješ. Dare. Da neće ko zapit. Ja ti si reći da ustane da mi odnesete se. Jeste. Ajde. Cijene, 10 eura se ulazim kartu za spadanje. Ne smiju dvojica slikat, dvojica plaćaju. Nema više, a? Nema. Ajde, po dvojica. Imamo kako jedan neću do sutra kući otići. Pa daleko u Sarajevo doći, brate, pa dođite, brate, kako ja mogu Italiju doći? Ko slikao? Ovaj tvoj. Mašallah. Kamo blic? Ajde. Dobar. Ajde. Evo sa Efendijom. Dođi na Efendija u Sarajevo, da. Jel gotovo? Ha?
Nisi opasan, to je to. Vozi. Dobro. Koliko je? 10. 10. Hladna je večeras, 10. Idi tamo, obračunavaš. 10, ne, moj paša. Moj paša. Čuvaj iPhone, ne daj Bože. Veseli.